Sveti Simeone, moli za nas. Ti koji već 8 stoljeća hodiš kroz svetlost, opomeni nas svetošću svojom i reči svojom o ljubavi, jer tama je naselila duše naše, a duh nam je opharvao jad. Još jesmo u zemnom obličju svom, ali kako ćemo i kuda bez nade? I šta da ostavimo sinovima i kćerima svojim? Jer utrnula je ljubav u dubinama našim, pa tumaramo kroz crnu pustinju, slepi, a oštrog vida, gluvi, a oštrog sluha. Svoju ravnodušnost ne prepoznajemo, tuđu patnju ne čujemo. Izgubili smo se u bezdušnosti. Zato nam pšenica ne rađa, a vinogradi umiru. Gle, senke nam se vuku po zemlji, iznemogle. Pruži nam, sveti, nit, samo jednu svetlosti svoje, da progledamo i prepoznamo gde smo. Sveti Simeone, moli za nas. Ti što si za života spoznao ukus poniženja i strpeo nadmoć pobednika. Ti što si u ritama i bos sa konopom oko vrata koračao ka najponosniji među pobeđenima, onaj neustrašivi među pokorenima. Ti kome se carigradska rulja smela, diveći ti se. Ti što si i tako i time spasavao pleme svoje. Spasi ga i sad. Nauči nas kako se u mrklosti nesreće čuva žižak nade, ostareli plamičak vere, koji sasvim izgubismo u hodu kroz ovaj vek. Sa zmije i aspide u sebi uzgajamo u smeh, ali u dubinama svojim znamo da prah smo što samo dan traje, a noć dolazi i strah nas obuzima. Propadanje nam se ubrzava, sveti, bezno se raskriljuje pod nama i nad nama. Upravi, mirotočivi, zraku svetlosti svoje na nas i spasi. Molimo ti se. Sveti Simeone, moli za nas. Otpadili smo se u dušama našim od zakona Božijih i gnev gospodnji prizivamo, nestalni u veri, a stalnom trpljenju izloženi, lomni od trske, a bez verijem zapljusnuti. Zaboravili smo na blagost i samilost sveti, pa dobrotu bolešću nazivamo, a plemenitosti se čudimo kao neznanom rastinju. Ne umemo da razaberemo ni glasove predaka, ni zov potomaka. Bespućen ka ponoru koračamo, a ne vidimo. Usput srca nam se istaču kao stara vedra, a novim predmetima robujemo. Sveti Simeone, molimo ti se, ne daj da nestanemo kao kamen u talasima morskim, kao zvezda padalica u tminama nebeskim. Sagrešenja su naša mnoga, ali plač naš, čujan i nečujan, stiže do dna bezdna. Uznesi nas ka Gospodu u nama, molimo ti se, sveti Simeone. Sveti Simeone, moli za nas. Ti koji si spoznao i gnev gospodnji i milost njegovu, put nam pokaži što vodi ka dobrom u nama. Ti koji si u tišini studenice čuo glas gospodovi reč njegovu. Ti koji si u noćima hilandarskim naslutio tajnu najvišeg smisla i zadrhtao sav rasvetljen. Pomozi da iz teskobe naših sagrešenja nađemo izlaz, budi nam putovođa. Jer po tami u blatu gacamo. Kuće smo visoke podigli, a stana sebi nemamo.
snagom voda upravljamo, a snagama duše ne umemo. Dah koji nam je darovan ne poštujemo. Zlom se razbacujemo i na laž smo spremni, i na izdaju, i na ubojstvo. U crn smo se glib zaglibili mirotočivi, pomozi nama pregrešnim. Sveti Simeone, moli za nas. Ti koji si braću svoju učio pokornosti, a sinove svoje slozi, ispoznao koliko je teško i krv rođenu obuzdavati, i volju za osvetom izgoniti, i strast za vladanjem oplemeniti. Ti koji znaš strašnu čežnju čovekovu za bezakonjem i tajnu skučanog zla u srcu njegovom. Pogledaj na nas, decu svoju, sateranu vreme najgore, crni vihorovi besne u nama i oko nas. Vode su otrovane i tle zemaljsko i vazduh koji dišemo. Ali i duše su nam otrovane, sveti, bezverjem i beznađem, i srca osustom ljubavi i samilosti, otrovnim jezikom otrovne laži bljujemo. Pa sve što zasadimo, vene. Sahnu nam vrtovi i kladenci, šume i potoci, usklici i smeh. Pomozi nam, mirotočivi, u strašnom času ovom, kao što si uvek sa sinom svojim Savom dolazio nam u pomoć kroz 8 vekova. Uputi nas kako da hodimo i kuda, pa da svetlost gospodnju u sebi ipak ugledamo, makar u najvećoj daljini iza tame ove. Sveti Simeone, pomozi, molimo ti se, mirotočivi, spasi nas.